Kiša otežava berbu maline. Na području Zvornika pod malinom je više od 20 hektara. Ukoliko se vrijeme stabilizuje, berba će uskoro biti završena. Prinosi su manji u odnosu na prošlogodišnje, tvrde malinari. A ono što ih dodatno brine jeste to što još nije definisana otkupna cijena maline. Brojne nevolje uslovljene vremenskim prilikama prate zvorničke malinare tokom ovogodišnje berbe. Izuzetak nije ni Rajko Spasojević iz Malešća, koji se može pohvaliti da će sa nešto više od 2 duluma ubrati više od 4 tone crvenog zlata. Branje je do sad 80% urađeno, ovo je već pred kraj, znači neki još 20-30% branja. Što se tiče branja i roda, ove godine ja sam zadovoljan i prezadovoljan. Rod je dosta bolji nego prošle godine. Kvalitet je ove godine kod mene dobar, malo jedino kiša uradila svoje. Bila se pojavila malo trulež, malo ometa branje. Rijetki ovog juna dijele Spasojevićevo pozitivno iskustvo. Da je tako, potvrđuje i Mersudin Karić iz zvorničkog sela Glumina. Malina ove godine je krenula ranije 26. maja u odnosu na prošlu godinu kada je krenula 15. juna. Što se tiče kvaliteta moga, ja sam izuzetno zadovoljan. A što se tiče količine, u odnosu na prošlu godinu je podbacila. Ove godine imam prosjek oko 800 kg po dulumu, a prošle godine sam imao 1,6 tona. Razlog tome je znači ove vremenske neprilike. Česte padavine i temperaturne oscilacije tokom juna uticale su na količinu i kvalitet zrna. Ove godine na početku bilo dosta dobro ponijela malina i bilo je dosta, obećavalo je da će biti dosta maline. Međutim, šta se desilo? Desilo se da baš taj period kad je malina trebala da se bere i da se lageruje i zamrzava, došle su vremenske neprilike. Mi praktički nismo imali lijepog dana u toku cijele berbe maline da nije kiša padala. A onda šta se dešava? Kad se malina obere vlažna ili kad se bere po lošem vremenu, ona naravno gubi svojstva kvaliteta i tako ide u drugu klasu, što je još dodatni problem proizvođačima. Ono što zvorničke malinare dodatno brine jeste što još nije definisana otkupna cijena ovog voća. Prošle godine dobijali su marku i 75 pfeninga za kilogram. Razočarani smo mi svi malinari. Pogotovo ove godine, naše Čehiju i Srbije. Srbija ništa ne preduzima, i dalje se priča, nema nikakve cijene određene. Nadamo se da će biti makar kao prošle godine. Ako ne bude kao prošle godine, nema nas nigdje. Što se tiče otkupne cijene, ne znamo je. A odnos prošle godine je bila marka i 70 nam je plaćena. I ove godine, znači, hladnjačari pokupe svu robu i onda na kraju izađu sa cijenom koju oni postave i to je to. Iz lokalne poljoprivredne zadruge ističu da će učiniti sve da proizvođačima izađu u susret. Naravno u okviru postojećeg stanja na tržištu. Znači, nismo u stanju da mi dajemo nešto mnogo više nego što je realno, ali vodimo takvu politiku da nekako amortizujemo i one godine kad su dobre i kad je malina 3,5 marka i one kad je marka i po. Berba maline u zvorničkom kraju trebalo bi da bude završena do 10. jula. Malinari se nadaju da će do tada biti poznata i otkupna cijena i da neće biti niža od prošlogodišnje.